Pirot se nalazi u crvenoj zoni sa većim rizikom za prenošenje virusa. Babušnica i Bela Palanka su u žutoj zoni, dok je Dimitrovgrad u zelenoj zoni, odnosno manji rizik za prenošenje virusa. Prema rečima epidemiologa Zavoda za javno zdravlje u Pirotu, doktorke Radmile Zec, povećana je pozitivnost na koronavirusu, odnosno na broj testiranih osoba i iznosi oko 30%. Neravnomerno se COVID širi po opštinama. Naprimjer, krene prvo u Dimitrovgradu zbog nekih manifestacija, organizovanja nekih događaja, a onda krene naknadno u Babušnici, Beloj Palanci, tako da nije uvek isti intenzitet virusa u svakoj od ovih opština. Značajno je da u prošloj nedelji u odnosu na broj testiranih povećava se broj pozitivnih i pozitivnost. Blizu smo 20% pozitivnih od broja testiranih. Poželjno je da to bude ispod 5% kada je povoljna epidemiološka situacija. Zavod je dobio novo stručno metodološko uputstvo kojim se predviđa način izbrinjavanja kao i lečenje COVID pozitivnih osoba. Gde će se i kako lečiti COVID pozitivni, kako da se leče u protokolu terapijskom, kako da se i gde testiraju, tako da je to značajno za zdravstvene ustanove. Ono što je različito u odnosu na prethodni period, da će se bolesnici koji su pozitivni sa težom kliničkom slikom lečiti u opštoj bolnici Pirot. Do 14. marta je svaki takav bolesnik transportovan do Kruševca. Novina je da će u narednom periodu ipak biti u našoj pirotskoj bolnici. Novo metodološko uputstvo primjenjuje se od 14. marta. Krajem januara povećana su oboljenja sličnih gripu. Zavod radi virusološki nadzor, a potvrđena su 3 slučaja gripa u okrugu. Uzorci su poslati na Institut Torlak. Dr. Kazec navodi da grip još uvek cirkuliše u populaciji, a vrh epidemijskog talasa gripa bio je u februaru. Talas traje do 12 nedelja.